Izgradnja novog tehnološkog parka u kojem će se vršiti kompletna kontrola proizvodnje hrane počinje u junu, kazao je Dragoslav Petrović, pokrajinski sekretar za nauku i tehnološki razvoj prilikom posete poljoprivrednom sajmu i najavio da će se centralna nacionalna veterinarska institucija graditi na području Vojvodine, što bi trebalo pozitivno da se odrazi na stočarstvo. Ovaj projekat predat je Evropskoj uniji, očekuje se da će iz evropskih fondova za tu namenu pristići od 5 do 6 miliona evra, a tome treba dodati i 2 miliona ona koje je obezbedila Republika Srbija kao i milion iz Vojvodine. Petrović je kazao da će javno preduzeće Zavod za izgradnju grada za dve nedelje odrediti lokaciju u našem gradu gde će se graditi objekat ove institucije. Želim još samo da istaknem da će pokrajinska vlada već i ove godine nastaviti sa svojim programom podsticaja u poljoprivrednoj proizvodnji, polazeći od toga da je poljoprivredna proizvodnja i dalje osnovni resurs koji mi imamo na ovom području. Mi tu pre svega mislimo na prehrambenu industriju i u okviru novog tehnološkog parka, čija izgradnja počinje idućeg meseca, obezbedit će se i odgovarajući prostor i odgovarajuća oprema da bi se završio proces izgradnje kompletnog sistema za kontrolu hrane, uključujući i genetske modifikacije hrane koja se uvozi ili izvozi. Svako investiranje u Institut za ratarstvo i povrtarstvo višestruko isplativo, jer je ova institucija sa svojom semenskom proizvodnjom prisutna širom sveta. Izuzetno je važno, znači u ovom vremenu teškom u kome živimo, svi znamo kakva je situacija, svaki dinar znači koji dođe i koji je usmeren u, na bilo koji način promovisanje i stimulisanje istraživanja u delu posebno ovog dela koji mi radimo, to je seme i poboljšanje, znači genetskih potencijala naših sorti hibrida, mi radimo na preko 70 biljnih vrsta, je potpuno jasno da su to ogromni financijski zahvati. Jedna od firmi u koju investira novac pokrajinskog sekretarijata za nauku i tehnološki razvoj jeste i Frigo Žika iz Rume, koja na poljoprivrednom sajmu izlaže više od 10 godina. U najnovije tehnologije pokrajina je investirala 400.000 evra, dok je milion obezbeđen iz sopstvenih izvora. Zahvaljujući toj investiciji, za 60% povećan je obim proizvodnje i za 30% izvoz, a upošljeno i 60 novih radnika. Kupili smo najsavremeniju tehnologiju koju poseduju sada i Italijani, i Španci, i Nemci, i Englezi. Znači, kupili smo lasersku tehnologiju, sve CNC mašine, tako da smo tu zbilja sad korak sa svetom. Posetu 78. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu Dragoslav Petrović završio je na štandu Biološkog centra iz Zrenjanina, koji je za neškodljiv biološki preparat u borbi protiv komaraca i druge inovacije dobio veliku zlatnu medalju i šampionski pehar, najbolji u agrobiznisu za 2011. godinu.